عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बदरी साहबा के वाक़यात का या उनकी जिंदगी के पहलुओं का सिलसिला चल रहा है. आज भी इस सिलसिले में Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže da nastavlja da govori u vezi ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su učestvovali u bitci na Bedru, tako da će danas da spomene još nekoliko njih. Prvi ashab je Hazreti Houli bin Ebi Houli. Učestvovao je uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama, uključujući bitku na Bedru i Uhudu. Ebu Mahšir i Muhammed bin Umar, koji su historičari, govore da je Hazreti Houli učestvovao sa njegovim sinom u toku bitke na Bedru, ali nisu spomenuli ime njegovog sina. Muhammed bin Isak, još jedan historičar, govori da je Hazreti Houli učestvovao u bitci na Bedru sa njegovim bratom Malik bin Ebi Houli, a prema drugom hadisu spomenuto je da su njegova braća Hazreti Hilal bin Ebu Houli i Hazreti Abdullah bin Ebu Houli također učestvovali u bitci na Bedru. On je preminuo u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Drugi ashab je Hazreti Rafi bin al-Muala, pripadao je Benu Habib, ogranku plemena Hazrađ. Majka mu se zvala Idam bint Auf. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Safvan bin Baida. Oba dvojica su učestvovali u bitci na Bedru. Prema nekim hadisima oba dvojica su postali šehidi u toku bitke na Bedru. Kako god, prema jednom hadisu se spominje da on nije bio ubijen u bitci na Bedru. Musa bin Ukba prenosi da oba dvojica Hazreti Rafi i njegov brat Hilal bin Mualla su učestvovali u bitci na Bedru i Krama bin Ebu Džehel je ubio Hazreti Rafija. Sljedeći ashab je Hazreti Zušimalein Humeir bin Abdi Amr. Njegovo pravo ime je bilo Umeir, a titula Ebu Muhammed. Ibn Hišam prenosi da su ga zvali Zušima, ali to nije bilo njegovo ime.
Dobio je taj nadimak jer je koristio lijevu ruku više od desne. Prema drugom hadisu on je mogao da koristi oba dvije ruke jednako. Onda su ga također zvali Zul Jedein. Pripadao je plemenu Benu Kuz'a, koji su bili saradnici od Benu Zuhran. Kad se Hazreti Umir preselio iz Mekke u Medinu, boravio je u kući Hazreti Sad bin Haisma. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Yazid bin Haris. Oba dvojica su postali šehidi u toku bitke na Bedru. Kao što sam spomenuo da je poginuo u bitci na Bedru i ubio ga je Usama Džošmi. Imao je 30 godina kad je postao šehid. U Tabkatul Kubra ime Ebu Usama Džošmi je zapisano umjesto Usama Džošmi, to jeste ime ove osobe koja ga je ubila. Hazur kaže sljedeći: ashab je Hazreti Rafi bin Yazid. Prema jednom hadisu njegovo ime je zapisano kao Rafi bin Zaid. Pripadao je Benu Zuhur bin Abdul Ashhal plemenu, ogranku plemena Aus koje je ensarijsko pleme. Njegova majka je bila Akrab binti Muaz. Ona je bila sestra poznatog ashaba časnog poslanika koji se je zvao Hazreti Sad bin Muaz. Sinovi su mu se zvali Usejd i Abdurrahman. Njihova majka se zvala Akra binti Selman. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Prema hadisu putovao je na kamili od Hazreti Said bin Zaid kad su krenuli u bitku na Bedru. Postao je šehid u bitci na Uhudu. Sljedeći ashab je Hazreti Zakwan bin Abdi Qais radijallahu anhu. Njegova titula je bila Ebu Sabuh. Učestvovao je u prvom, također i u drugom bejatu na Akbi. Jedna stvar koja se izdvaja o njemu jeste da je on se preselio iz Medine u Meku da bi bio blizu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad još bio u Meki. Njega su zvali ensarijski muhadžir. On se je preselio u Meku da bi boravio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ostao je u Meki neko vrijeme. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu i postao je šehid u toku bitke na Uhudu. Njega je ubio Ebu Hakam bin Ahnas. On je poznat kao ensarijski muhadžir i Alama ibn Saad piše u Tabkatul Kubra da kad su se muslimani selili prema Medini u toku migracije, Kurešije su bili vrlo uznemireni radi ovoga i bili su vrlo ljuti na njihove mlade ljude koji su se već preselili u Medinu. Grupa ensarija je dala zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U toku druge zakletve na Akbi poslije su se vratili u Medinu. Kad su prvi migranti iz Mekije stigli do Kub'a, ovi ensarije su otišli časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u Meku i nakon nekog vremena i oni su se preselili u Medinu zajedno sa ostalim ashabima. I tako su oni bili poznati kao ensarijski muhadžiri. Hazreti Zakwan bin Abdi Qais, Hazreti Ukba bin Wahab i Hazreti Abbas bin Ubada i Hazreti Zijad bin Labib su bili ashabi koje su oni zvali ensarijski
Muhadžiri. Poslije ovoga svi muslimani su se iselili iz Mekke osim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekra i Hazreti Alija radijallahu anhu, također neki bolesni i robovi i mladi ljudi koji nisu imali dozvolu ili sredstva za selidbu su ostali u Mekki. Suhejl bin Abu Salih prenosi kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na Uhud, pokazao je prema jednom mjestu i pitao svoje ashabe ko će da ide na to mjesto gdje je on pokazivao. Hazreti Zakvan bin Abdi Kejs je ustao i rekao: O Allahov poslaniče, ja ću da idem tu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ko je on. Hazreti Zakvan je rekao: ja sam Zakvan bin Abdi Kejs. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da može da sjedne. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovo ponovio 3 puta, da treba da ode na to i to mjesto. Hazreti Zakvan je rekao: o časni poslaniče, ja ću uistinu da odem tu. Poslije je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod želi da vidi osobu koja će da hoda po dženeckim baščama, treba da pogleda na ovu osobu. Onda se Hazreti Zakvan otišao da poselami sa svojom porodicom. Njegova supruga i kćerka su rekli njemu: da li ti nas ostavljaš? On je uzeo svoju odjeću iz njihovih ruku i malo se odmaknuo od njih, okrenuo se prema njima i rekao: srešćemo se na sudnjem danu. Poslije ovoga postao je šehid u toku bitke na Uhudu. Na dan Uhuda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao da li iko zna išta u vezi Hazreti Zakvan bin Abdi Kejs. Hazreti Ali radijallahu anhu je odgovorio: o Allahov poslaniče, vidio sam konjanika da ga goni. I kad je prišao blizu Hazreti Zakvana, kad je prišao blizu njega, ovaj konjanik je govorio da ako on, to jest da Hazreti Zakvan preživi danas, da on onda neće preživjeti. I on je napao Hazreti Zakvana koji nije bio na konju, već je hodao i ubio ga je. Hazreti Ali radijallahu anhu dalje govori da ga je on napao dok je govorio: ja sam Ibni Ilađ. Hazreti Ali radijallahu anhu onda kaže: onda sam ja njega napao i presjekao sam mu nogu ispod preko bedre i svukao sam ga sa konja i ubio sam ga. Hazreti Ali kaže da je napadač bio Abul Hakam bin Ahnas. Sljedeći ashab kojeg ću da spomenem je Hazreti Hawad bin Džubeir Ensarija. Njegova titula je bila Abdullah, također je bila Ebu Salih. Hazreti Hawad je pripadao plemenu Benu Salba. On je bio brat Abdullaha bin Džubeira, a Abdullah bin Džubeir je bio ashab kojeg je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio za poglavicu u toku bitke na Uhudu sa 50 strijelaca da čuvaju prolaz na Bedru. Hazreti Hawad je bio srednjeg rasta, preminuo je u Medini u 40. godini poslije hidžre, u svojoj 74. godini života. Prema drugim hadisu imao je 94 godine kad je preminuo. On je knio, farbao je svoju kosu sa kanom i indigo lišćem. Hazreti Hawad je krenuo uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitku na Bedru. Kako god, povrijedio se na neki oštar kamen i onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je poslao nazad u Medinu, ali ga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uključio u podjelu ratnog plijena sa bitke na Bedru, tako da je bio
ubrojan u ashabe koji su učestvovali u bitci na Bedru. On je učestvovao uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama, uključujući bitku na Uhudu i Hendeku. On prenosi da su jednom stali kod mjesta Mari Zahran zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, izašao sam iz svog šatora i vidio sam neke žene koje su pričale. Kad sam to vidio, zainteresovalo me je. Onda sam otišao i stavio svoj ogrtač i sjedio sam pored njih. Znači, zamaskirao se i sjeo je blizu da čuje šta su žene pričale. On kaže, tad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao iz svog šatora i ja sam se prepao, ustao sam i rekao sam da mi je Kamila pobjegla, pa sam išao da je tražim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio da hoda i ja sam išao iza njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je dao njegov ogrtač da pridržim i otišao je među žbunje da obavi nuždu. Poslije je uzeo abdest i došao je kod mene. Kapljice vode su padale niz njegovu bradu. Na šaljiv način poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je upitao: o Abdullah, šta je Kamila uradila? Kamila nije bila pobjegla, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da je on tu sjedio i da nije bilo u redu da prisluškuje razgovor drugih. On kaže, poslije ovoga kad bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem me vidio, nazvao bi mi selam i onda bi me pitao šta je Kamila uradila. Kad se ovo nastavilo da ponavlja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ovo na vrlo blag i šaljiv način mene uvijek pitao. Ja sam počeo da se krijem u Medini, nisam išao u džamiju ni na skupove gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nalazio. Nakon nekog vremena otišao sam u džamiju i počeo sam da klanjam namaz. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao i klanjao je 2 rekata. Ja sam produžio svoj namaz u nadi da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem otići i da me neće ništa upitati, ni reći mi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Abdullah, možeš produžiti svoj namaz koliko god hoćeš, ali ja ću ostati ovdje. Poslije ovoga srcem sam obećao da ću da se izvinem časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem radi ovoga i da ću da očistim njegovo srce prema meni. Kad sam završio namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je nazvao selam i upitao me je: o Ebu Abdullah, koje je bilo stanje Kamile koja je pobjegla? Ja sam mu rekao: o Allahov poslaniče, tako mi onoga koji je tebe poslao sa istinom, kako sam primio islam, ta Kamila mi nikad nije pobjegla. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao 3 puta: neka ti se Allah smiluje. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad mi nije rekao ništa u vezi ovoga. To jeste, on nikad nije trebao da sakrije nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je poslanik znao već šta se desilo, a drugo da nije trebao da sjedi i prisluškuje razgovor drugih. Hazreti Havad prenosi da ga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjetio jednom kad je bio bolestan. Kad sam potpuno ozdravio, on mi je rekao: o Havad, tvoje tijelo se potpuno oporavilo i potpuno je zdravo. Onda ispuni obećanje koje si dao Allahu. Ja sam mu rekao: ja nisam ništa obećao Allahu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne postoji ni jedna osoba koja je bolesna i u toku te bolesti da ništa se ne zakune ili obeća Allahu da će uraditi to i to ako mu Allah vrati njegovo zdravlje. Onda ispuni svoje obećanje prema svojim riječima. Hazur kaže: ovo je nešto što svi trebamo da razmislimo i da obratimo pažnju.
Kad je bila bitka na Hendeku, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao delegaciju plemenu Benu Kurejza. Kad su se oni pobunili i prekinuli ugovor sa muslimanima u toku bitke. Hazreti Mirza Bashir Ahmad je napisao ovo u knjizi Sirat Hatamun Nebijin. On piše kad su Benu Kurejza izdali muslimane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Zubeir bin al-Avam da sazna informacije o ovome. Poslije je poslao Saad bin Muaz i Saad bin Ubejda, koji su bili poglavica Hazradž i Aus plemena, zajedno sa još nekoliko utjecajnih ashaba prema Benu Kurejza. I strogo im je naredio, ako saznaju informacije koje su zabrinjavajuće, da ih ne šire drugima, radije trebaju da drže sve u tajnosti, da se ljudi ne bi uspaničili. Kad su ovi ljudi stigli do Benu Kurejza i susreli se sa Kab bin Asad, ovaj podli čovjek ih je dočekao na vrlo arogantan način i kad su ova dvojica poglavica počeli da im govore o sporazumu koji su potpisali, Kab i njegov narod su rekli da se gube i rekli su nema sporazuma između Muhameda i našeg naroda. Oni su onda krenuli nazad. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio informisan od Sada bin Muaza i Sada bin Ubejda u vezi ovoga što se desilo. I Hazreti Havad bin Džubeir je također spomenut u ovoj delegaciji koja je išla. A prema drugom hadisu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Havada da na njegovom konju prema Benu Kurejza. Ovaj konj se je zvao Džena. Hazreti Havad prenosi da su jednom krenuli na hadž sa Omerom radijallahu anhu. Hazreti Abu Ubejda bin Džera i Hazreti Abdurrahman bin Auf su bili dio te delegacije. Ljudi su tražili da neko recituje poeziju od Zarar bin Hitab. On je bio pjesnik koji je primio islam u toku pada Mekke. Kako god, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao neka Ebu Abdullah, to jeste Havad, nam recituje svoju poeziju. Kad sam čuo ovo, recitovao sam svoju poeziju do svitanja. I tad me je Hazreti Omer radijallahu anhu pitao da prestanem jer je već svitalo. Sljedeći ashab je Hazreti Rabija bin Aksam, njegova titula je bila Ebu Zeid, on je bio od niskog rasta iz Depes, pripadao je Asad bin Huzeima plemenu, on je bio muhađir, poslije migracije u Medinu boravio je u kući Hazreti Mubašir bin Abdul Munzir zajedno sa još nekoliko ashaba. On je imao 30 godina u toku bitke na Bedru. Osim bitke na Bedru učestvovao je u bitci na Uhudu i Hendeku. Također je učestvovao u toku ugovora na Hudejbiji i učestvovao je u bitci na Hajberu gdje je postao šehid. Jevrej koji je se zvao Haris ga je ubio u mjestu Nita u toku Hajbera, imao je 37 godina kad je poginuo. Sljedeći ashab je Hazreti Rifa bin Amr al-Jahan, bio je poznat po imenu Vadija bin Amr, učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu, on je bio pod ugovorom Benu Nadžar, plemena koje je ensarijsko pleme. Sljedeći ashab je Hazreti Zaid bin Vadija, on je iz plemena Hazradž, učestvovao je u bitci Akba, u bitci na Bedru i Uhudu, postao je šehid u bitci na Uhudu. Umi Zaid bin Haris je bila njegova majka, Zinab bin Sahal je bila njegova supruga, koja mu je rodila 3 djece, Saad bin Zaid, Umama i Umi Kulsum. Njegov sin se odselio u Irak u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu i boravio je u gradu Akar Kuf je grad blizu Bagdada. Sljedeći ashab je Hazreti Raib bin Rafi Ensarija. Postoji razna mišljenja o imenu njegovog djeda, neki kažu da je se zvao Haris, dok drugi kažu Zaid.
Hazreti Rabi bin Rafije iz plemena Benu Ađlan i učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Hazreti Zeid bin Muzein je sljedeći ashab, otac mu se zvao Muzein bin Kajs. Hazreti Zeid se spominje kao Jazid bin al-Muzein, pripadao je Hazrađ plemenu, učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu i poslije migracije u Medinu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Mista bin Usasa. Sin mu se zvao Umeir, a kćerka Ramla. Hazreti Ajaz bin Zuhair, njegova titula je bila Ebu Said, je sljedeći ashab. Majka mu se zvala Salma bin Amir, pripadao je plemenu Fehr, učestvovao je u drugoj migraciji u Abesiniju. Kad se vratio, onda se preselio u Medinu, boravio je u kući Hazreti Kulsum bin al-Hadam, učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu i Hendeku, preminuo je u Medini u 30. poslije hidžre u toku hilafeta Hazreti Osmana, dok drugi prenose da je preminuo u Siriji. Sljedeći ashab je Hazreti Rafi bin Amr Ensarija, njegova titula je bila Abu Walid, pripadao je plemenu Benu Auf bin Hazrađ, majka mu se zvala Umi Rajfa, učestvovao je u drugom bejatu i Akba zajedno sa 70 ashaba. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu, na Uhudu je postao šehid. Hazreti Zijad bin Amr, koji je poznat kao Ibni Bišr, i on je bio pod ugovorom sa Ensarijama, učestvovao je u bitci na Bedru zajedno sa svojim bratom Hazreti Zamara, pripadao je Benu Sajda bin Kab plemenu. Prema hadisu on je bio oslobođeni rob iz Benu Sajda bin Kab bin Hazrađ plemena. Hazreti Salim bin Umeir bin Sabit, on je pripadao plemenu Benu Amr bin Auf, koje je ensarijsko pleme, učestvovao je u prvoj bejti i Akba. Hazreti Salim je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Kad je bila bitka na Tabuku, grupa siromašnih ashaba je došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, plačući i tražili su da im dao opremu da mogu i oni da učestvuju u bitci na Tabuku. Hazreti Salim je također bio jedan od tih ashaba. Ovih 7 ashaba su došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem malo prije nego što je poslanik trebao da krene u borbu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da im nema ništa da bi oni mogli da putuju. Ovi ashabi su se vratili sa suzama u očima jer nisu mogli da učestvuju u ovoj borbi. Ibni Abbas prenosi da je ajet iz časnog Kur'ana bio objavljen. Auzubillahi minaš šeitanir radžim, bismillahirrahmanirrahim. Wala alellezine izama atauke litahmilahum قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Ovaj ajet znači niti onima kojima si kad su ti došli da im dadne životinju za jahanje radi džihada, ti rekao ja ne mogu naći na čemu da jašete. Oni su se vratili s očima punim suza od tuge što nisu imali ništa što bi mogli potrošiti na Božjem putu. U vezi ovog ajeta Ibni Abbas prenosi među ljudima koji su spomenuti u ovom ajetu su bili Salim bin Umeir i Salba bin Zaid. U vezi ovog ajeta iz sure Tauba, Hazreti Halifetul Mesih II govori o ovom ajetu da je ovaj ajet se može koristiti generalno, ali ovaj ajet je bio objavljen u vezi 7 ashaba koji su došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitali ga da im nešto da mogu učestvovati u bitci na Tabuku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao da trenutno nema ništa da im da,
Ovi ashabi su bili vrlo tužni i vratili su se sa suzama u očima. Poslije je spomenuto da je Hazreti Osman radijallahu anhu dao 3 kamile i još 4 kamile su dali drugi muslimani. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao ovoj sedmorici ashaba po 1 kamilu. Hazreti Muslim Aud radijallahu anhu dalje govori da je časni Kur'an spomenuo ovo u poređenju sa drugim bogatim ashabima koji su tražili izgovor samo da ne bi išli u bitku. Kako god možemo da vidimo stanje ovih sedmorici ashaba. Ovaj ajet također govori da u toku ove ekspedicije oni koji su ostali u Medini nisu svi bili licemjeri, da su bili također iskreni muslimani među njima. Hazreti Muslim Aud radijallahu anhu objašnjava u komentaru ove sure da je Abu Musa bio vođa ove grupe i da su ga upitali šta je on tražio od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad kad je otišao sa ovom grupom, on je rekao, tako mi Allaha, mi nismo pitali časnog poslanika ni za kamile, ni za konje. Mi smo samo tražili obuću jer nismo imali ništa da obujemo i nismo mogli da se zaputimo na toliki put bosi, jer bi se povrijedili i prije bitke bi se morali vratiti nazad. A da smo imali obuću, mi bi trčali pješke i hodali za našom braćom. Hazreti Salim bin Umeir je živio do vremena Hazreti Muavija. Hazreti Saraka bin Kab je sljedeći ashab, on je pripadao Benu Nadjar, majka mu se zvala Umeira bin Numan, učestvovao je u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Preminuo je u vrijeme Hazreti Muavije i prema hadisu koji prenosi Kalbi postao je šehid u bitci Jamama. Hazreti Said bin Mazun, njegov brat je bio Hazreti Osman bin Mazun, bio je među prvim ashabima koji su se odselili u Abesiniju i imao je čast da učestvuje u bitci na Bedru. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao na ekspediciju, zabilježeno je da je postavio Hazreti Sad bin Mauz, a prema drugom hadisu da je postavio Hazreti Sad bin Usman za vođu u njegovom odsustvu. Također je zabilježeno da je Hazreti Said bin Mazun, da je njegovo ime bilo u jednom hadisu zabilježeno da je postavljen kao vođa u poslanikovom odsustvu. Hazreti Said je također imao čast da radi trgovinu uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu Sunan Abu David prenosi se da je Hazreti Said rekao da se jednom pojavio ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashabi su ga hvalili časnom poslaniku. Na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja njega znam bolje od vas. Ja sam odgovorio, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe, o časni poslaniče, uistinu si rekao istinu, bio si moj partner u trgovini. I kakav odličan partner si bio, jer nikada nisi pravio nikakve poteškoće. U knjizi Sirat Hatamu Nebin ovaj događaj je spomenut na sljedeći način. Tu piše da su karavani odlazili iz Mekke prema jugu u Jemen i na sjever u Siriju. Trgovina je bila vrlo uspostavljena, također trgovina je išla u Bahrein. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je putovao u sva ova mjesta radi trgovine. Svaka trgovina u kojoj je učestvovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem bila je uspješna. U Mekki su ga često hvalili u vezi ovoga. Saib je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o kojem trenutno govorimo i kad je primio islam neki su ga ljudi hvalili časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je rekao, ja njega znam bolje od vas, na što je Saib odgovorio, u istinu časni poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe. Ti si prije bio moj partner u trgovini i bio si čist i pun morala u svakom pogledu. Sljedeći ashab je Hazreti Asim bin Qais, pripadao je ensarijskom plemenu Salba bin Amr, učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu.
Sljedeći ashab je Hazreti Tufail bin Malik bin Hansa. Pripadao je plemenu Benu Ubejd bin Adi, ogranku Hazrađ plemena. Njegova majka se zvala Asma binti Alkain. Učestvovao je u Bejat i Akba, u bici na Bedru i Uhudu. Oženio se sa Idan bint Kurd i sa njom je imao 2 sina, Abdullah i Rabi. Hazreti Tufail bin Numan je sljedeći ashab, pripadao je ensarijskom plemenu Hazrađ. Njegova majka se zvala Hansa bint Rija. Ona je bila tetka od Hazreti Džabir bin Abdullah. Imao je kćerku koja se zvala Rubeja. Prisustvovao je na Bejat i Akba i učestvovao je u bici na Bedru i Uhudu. Na dan Uhuda zadobio je 13 rana. Učestvovao je u bici na Hendeku gdje je postao šehid. Ubio ga je Vaši bin Hard. Kako god, poslije Vaši je primio islam. Vaši je često govorio da je Allah dao čast kroz njegove ruke Hazreti Hamzi i Hazreti Tufailu bin Numanu i da ga Allah nije obrukao kroz njihove ruke, to jeste da ga nisu ubili dok je bio nevjernik. Sljedeći ashab je Hazreti Zahak bin Abdi Amr. Pripadao je plemenu Benu Dinar bin Nađar. Otac mu se zvao Abd Amar, a majka mu se zvala Sumeira bint Kajs. On je učestvovao uz svog brata Hazreti Numan bin Umeir u bici na Bedru i Uhudu. Hazreti Numan je postao šehid u bici na Uhudu, a njegov treći brat Udba bin Ebu Amr je postao šehid na Bere i Mauna. Hazreti Zahak bin Harisa je sljedeći ashab, pripadao je ensarijskom plemenu Hazrađ. Otac mu se zvao Harsa, a majka Hind bin Malik. Hazret Hak radijallahu anhu je učestvovao u Bejti Akba zajedno sa 70 ashaba i također je učestvovao u bici na Bedru. Njegov sin se zvao Yazid, kojega je rodila njegova supruga Umama binti Muharis. Sljedeći ashab je Hazreti Halad bin Suvejd Ensarija. Pripadao je Benu Haris, ogranku Hazrađ plemena. Majka mu se zvala Amkra bint Saad. Jedan od njegovih sinova je bio ashab Hazreti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se zvao Hazreti Saib. I Hazreti Omer radijallahu anhu ga je postavio za guvernera Jemena. Njegov drugi sin se zvao Hakam bin Halid. Lejla binti Ubada je bila majka od oba dvojice njegovih sinova. Hazreti Halid je učestvovao u Bejti Akba, bici na Bedru, Uhudu i Hendeku. U bici Benu Kurejza jevrejka koja se zvala Bunanah je bacila težak kamen na njega i to je uzrokovalo da postane šehid. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao za Halada, nagrada je kao za dvojicu šehida. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kaznio ovu ženu prema pravilima zakona zato što je ubila Hazreti Halada. U knjizi Sirat Hatamun Nebiin ovaj incident se spominje na sljedeći način. Nekoliko muslimana su sjeli ispred zida da se odmore kad je jevrejka koja se zvala Bunana bacila kamen na njih. Čovjek po imenu Halad je ubijen, drugi ashabi su pobjegli. Spomenuto je u hadisu da kad je majka od Hazreti Halada saznala da je postao šehid, došla je sa pokrivenom glavom, to jeste imala je svoj nikab. Kad je rečeno da je Halad ubijen, neki su joj rekli, ti i dalje nosiš nikab. Ona je rekla, Halad je uzet od mene, ali ja nikad neću da dam svoju skromnost, to jeste da ona neće da skida svoj veo kao što je bila tradicija prije islama i da marama predstavlja skromnost i treba da ostane
na glavi. Dalji detalji u vezi ubistva Hazreti Halada su kad je Hazreti Halad bio ubijen, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će on dobiti nagradu kao 2 šehida. Kao što sam već ovo spomenuo, časni poslanik je bio upitan zašto je to. On je odgovorio da je bio ubijen od ehli kitab, to jeste ljudi koji slijede Božju knjigu. Hazreti Aus bin Hauli Ensarija je sljedeći, njegova titula je bila Abu Lejla, pripadao je plemenu Benu Salima bin Ghanam bin Auf, ogranku ensarijskog plemena Hazrađ. Njegova majka se zvala Džamila bint Ubej, koja je bila sestra od Abdullah bin Ubej bin Salul. Imao je jednu kćerku koja se zvala Husun. Učestvovao je uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama, uključujući Bedr, Uhud i Hendek. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Šuja bin Wahab al-Asadi. On je bio ubrojan u Kamilin, to jeste prije Islama ili u ranim danima Islama, ljudi koji su znali da pišu arapski, koji su bili dobri u strijeljanju i koji su znali da plivaju, zvati su Kamil, a on je bio odličan u sva 3 zanata. Hazreti Nađir bin Ađam prenosi da u vrijeme ugovora na Hudejbiji, kad su se žalili časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi nedostatka vode, on me je pozvao, uzeo svoju strijelu i dao mi je. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio od mene da mu donesem vode iz bunara. Ja sam mu donio, on je uzeo abdest i kad je izaprao usta, vratio je tu vodu u tu kantu. U to vrijeme bilo je puno vruće i muslimanima je samo bio ostao jedan bunar jer su idolopoklonici stigli tu prije i zauzeli su sve bunare. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao i zaspio vodu nazad u bunar. I rekao je da zabode ovu strijelu u vodu. Ja sam uradio kako mi je naređeno i kunem se onim koji ga je poslao sa istinom, ja sam se jedva uspio da izvučem iz bunara kad je voda počela da nadolazi. Voda je bila svud oko mene i izgledalo isto kao kad voda ključa u posudi. Do te mjere dok je došlo do vrha bunara, ljudi su počeli da piju vodu. Grupa licemjera je bila prisutna na bunaru tog dana, među kojima je bio Abdullah bin Umej, koji je bio dajđa od Aus bin Hauli. Hazreti Aus bin Hauli mu je rekao: o Abul Hubab, prihvati ovo čudo koje si vidio, drugim riječima prihvati istinu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta ti je još potrebno? On je odgovorio: ja sam vidio stvari kao što su ove i prije. Na što je Hazreti Aus bin Hauli rekao: neka te Allah odvede u propast i dokaže da si rekao neistinu. Abdullah bin Ubej je otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanik ga je upitao: o Abul Hubab, kad si ti ovo ikad vidio što si vidio danas? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo šta je Abdullah bin Ubej rekao ranije. Zbog toga ga je ovo i pitao. On je odgovorio: ovo nikada nisam vidio. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zašto si onda rekao da jesi? Onda je Abdullah bin Ubej rekao: Astaghfirullah, i tražio je oprost od Allaha. Abdullah bin Ubej, sin Abdillah bin Ubej, je onda rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se moli za njegov oprost. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio da mu bude oprošteno. Hazreti Ali bin Abdullah bin Abbas prenosi: kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da ide u Meku da obavi umru, poslao je Hazreti Aus bin Hauli i Ebu Rafi Hazreti Abbasu da isprose Hazreti Mamnunu za njega. Na putu su izgubili svoje kamele i stali su u dolini Rabik, koja je 10 milja od Džafa. Dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je pristigao. Tada su oba dvojica našli svoje kamile. Onda su putovali zajedno sa poslanikom do Meke. Kad su stigli u Meku, dali su poruku Hazreti Abbasu u vezi ponude za brak za Hazreti Mamnunu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda posjetio Hazreti Abbasa i poslije je brak bio odobren i sklopljen između Hazreti Mamnune i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Hazreti Aus bin Hauli je rekao Hazreti Ali bin Ebu Talibu: tako ti Boga, dozvoli mi da budem sa ashabima koji će da se pobrinu za pripremu za ukop od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali radijallahu anhu mu je dozvolio da bude sa njima. Drugi hadis prenosi da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, kad su trebali da rade gusul, ensarije su došli i rekli: tako nam Boga, mi smo rodbina časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sa majkine strane, onda trebamo i mi da budemo prisutni. Onda je ensarijama bilo rečeno da postave nekoga od njih i oni su izabrali Hazreti Aus bin Hauli. On je ušao u prostoriju i učestvovao je u gusulu i drugim pripremama za dženazu. Hazreti Aus je bio vrlo jak čovjek i nosio je vodu za gusul. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu, Hazreti Fazl bin Abbas, njegov brat Kusum Šukran, koji je bio oslobođeni rob časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i Hazreti Aus bin Hauli su stajali u mezaru časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi spustili njegovo blagoslovljeno tijelo u mezar. Hazreti Aus bin Hauli prenosi da je jednom došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: o Aus, onaj ko usvoji poniznost i skromnost radi svemogućeg Allaha, on zauzvrat uzdiže njegov status, a onaj ko je arogantan, svemogući Bog ga ponižava. Ovo je doista vrlo važna pouka za sve nas, za koju bismo uvijek trebali da ovu pouku bi trebali imati na umu. Hazreti Aus bin Hauli je preminuo u Medini za vrijeme hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Da svemogući Allah nastavi da uzdiže status ovih ashaba. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.